Poštovani građani Kruševca, ekonomska politika je u svakoj zemlji prvenstveno vezana za nacionalni nivo. To je slučaj i u Srbiji. U poslednje vreme u javnosti se čuju upozorenja o usporavanju privrednog rasta, za šta se uzrok traži u višemesečnim istrajnim protestima učenika, studenta i građana, prouzrokovanim izuzetnom korupcijom vlasti. Najviši državni funkcioneri, kojima Ustav ne nalaže bavljenje tom temom, nas upozoravaju kako će, prema takozvanoj flash proceni, privredni rast Srbije u prvom kvartalu tekuće godine biti manji od planiranog, umesto između 3,6 i 3,8%, bit će oko 3%. Isti ti nosioci najviših državnih funkcija već su pronašli i nekakav uzrok usporavanja privrednog rasta. Po njima, privredni rast usporavaju protesti i blokade. Pomenuta teza ne može nikako izdržati iole ozbiljniju analizu. Upravo u ponedeljak 31. marta tekuće godine Republički zavod za statistiku je objavio publikaciju o bruto društvenom proizvodu Srbije za 2024. godinu. Iz tako objavljenih podataka jasno se vidi da je privredni rast najbrži u delovima Srbije, gde se nalaze veliki gradovi, prvenstveno Beograd, a potom Novi Sad, Niš i Kragujevac. U pomenutim delovima zemlje stopa privrednog rasta je iznad proseka. S druge strane, opšte je poznata činjenica da su protesti i blokade građana, mada prisutne širom države, najčešće i najintenzivnije upravo u Beogradu i velikim gradovima. Navedeno jasno pokazuje da protesti i blokade nisu uzrok usporavanja privrednog rasta. Da je tako, privredni rast bi bio najviše usporen tamo gde ima najviše protesta, što, rekao smo, nije slučaj. Uzrok usporavanja privrednog rasta je ogromna korupcija vlasti, koja je toliko narasla da posle ne izdržava i stranim investitorima, uprkos ogromnim subvencijama i drugim povlasticama, datim i opravdano i neopravdano. Rešenje je u uspostavljanju vladavine prava u punom smislu te reči, u uspostavljanju stanja u društvu u kome će se politika voditi u Skupštini, a ne u sudnicama.